Domijada je prilika da mladi kroz druženje pokažu šta su tokom godine radili u sekcijama za koje su se opredelili. Domaćin ovogodišnjeg regionalnog takmičenja u oblasti odbojke i streljaštva je Poljoprivredna škola sa Domom učenika Valjevo. Prepoznajući talenat i zainteresovanost učenika za streljačku sekciju, škola je uspostavila i saradnju sa streljačkim klubom Centar Plus, gde učenici dva puta nedeljno imaju termine za vežbanje. To nije nešto novo, mi smo to organizovali u nekim uslovima u školi prethodnih godina, međutim, ove godine, pošto postoje odlični uslovi ovde u klubu, učenike smo učlanili i oni trošak škole, odnosno doma, pohađaju u okviru vaspitnog rada i vannastavnih aktivnosti ovu sekciju. Inače, učenici dalje odlaze na domijade, to je takmičenje učenika domova srednjih škola, prvo na regionalne domijade, jer mi pripadamo regionu Zapadna Srbija, gde se nalaze 14 domova, a potom učenici koji prođu na regionalnim domijadama odlaze na republičku domijadu i to je, s tim se rad sekcije za ovu školsku godinu završava. Sada ih je 14 učenika, imam 10 dečaka i 4 devojčice. S obzirom da učestvujemo od početka otvaranja doma u regionalnim susretima, uopšte u domijadi, u tim takmičenjima, otvaranjem ove streljane pružila nam se mogućnost da učestvujemo i u ovoj disciplini, pa smo prosto krenuli na ovu sekciju. Da bi se neko bavio streljaštvom, potrebna je smirenost i koncentracija koja može mnogo značiti u svim segmentima života i na čemu insistiraju u klubu, naročito u radu sa mlađima. Deca koje su u njihovom tom domu ove poljoprivredne škole, koje ovde dolaze na obuku, su veoma zadovoljna i zahvaljujući prostoru koji mi raspolažemo u ovoj našoj streljani, adekvatnom tehničkom opremljenostju, streljanjem koja ispunjava sve te uslove, dom, odnosno poljoprivredna škola je dobila mogućnost da organizuje domijadu. Deca moraju prvo da shvate, da je streljaštvo jedan lep sport koji opušta i obraćamo im pažnju, da koncentracija. Baviti streljaštvom je povećanje koncentracije, smirenost. To im pomaže i u životu, i u školovanju, i kasnije, kad se zaposle. Na domijadi u Valjevu, koja će se održati sredinom marta, učestvovaće 14 škola, a desetak je već prijavilo učešće takmičara u streljaštvu. Oni najbolje plasirani na regionalnim susretima učestvovaće potom na republičkom takmičenju.